Noćas oko pola tri prijavljeno je da je u ugostiteljskom objektu Pops Food, koji se nalazi u Vidovdanskoj ulici, u Doboju aktivirana eksplozivna naprava u kojoj na sreću nije bilo povrijeđenih. Pričinjena je materijalna šteta na ugostiteljskom objektu koji se nalazi u sklopu stambene zgrade. Oštećenja je pretrpjelo i vozilo koje je bilo na susjednom parkingu. Stanari stambene zgrade, komšije kao ni sam vlasnik ugostiteljskog objekta nisu bili raspoloženi da stanu pred kameru. Zaposleni su sanirali štetu, a nakon saniranja u popodnevnim časovima objekat je počeo sa radom. Uviđajem koji je izvršila dobojska policija uz prisustvo tužioca utvrđeno je da je u ovom krivičnom djelu učestvovalo više nepoznatih lica. Za sada nepoznata lica, oko 2:26, najvjerojatnije bacanjem kamena izvršili lupanje stakla na ugostiteljskom objektu kroz koji su u unutrašnjost objekta ubacili za sada neidentifikovanu eksplozivnu napravu koja se aktivirala u unutrašnjosti objekta i pričinila materijalnu štetu. Iz policije su dodali da je na terenu angažovano više policijskih službenika kako bi otkrili počinioce ovog krivičnog djela. Zbog toga istrage nisu mogli da otkriju više informacija.